Nedelju dana nakon poplava koje su pogodile Paraćin, voda iz gradskog vodovoda je i dalje samo tehnička, a poplavljeni domovi, poslovni objekti i javne ustanove još uvek nisu u potpunosti očišćeni i dezinfikovani. Paraćinskoj opštini pomoć je i dalje neophodna. Vodu i higijenska sredstva danas je opštini Paraćin u saradnji sa firmom Nikolo iz Kruševca donirao poslovni sistem Mihajlović. Naš poslovni sistem je donirao sredstva za higijenu, radi se o šamponima, radi se o nekim još dezinfekcijnim sredstvima i o sudomilima koji su ljudima najpotrebniji. Osim toga, u saradnji sa firmom Nikolo Kruševac donirali smo i 10 paleta balona vode pijaće, jer znamo da u nekim delovima grada i dalje voda nije za piće. Danas je građanima Paraćina, odnosno stanovnicima opštine Paraćin, potrebna velika pomoć i dolazi sa svih strana. Posebno nam je drago kad ta pomoć dođe iz samog grada. Zato se zahvaljam kompaniji Mihajlović na pomoći koju nam je danas uputila i dala primer svima onima koji su u mogućnosti iz Paraćina da nam pomognu na isti način. Kompanija Mihajlović osnovala je Fond solidarnosti sa ciljem da se zaposlenima u poslovnom sistemu Mihajlović, koji su pogođeni poplavom, pruži finansijska pomoć. Smatram da ovim teškim vremenima mi moramo jednim drugima da izađemo u susret i da pomoć mora da potekne prvo od nas samih kao primer. Naša firma je osnovala Fond solidarnosti u kome ćemo mi kao vlasnici firme da prvi uplatimo donacije, a radnici su pozvani da onoliko koliko mogu shodno svojim mogućnostima doniraju, i stvoreno je jedno nezavisno radno telo u smislu komisije koja će svim zaposlenima tu pomoć da raspodeli onako kako je najpoštenije. U Paraćinu je potpuno oštećeno oko 1200 domaćinstava. Poplavljeni su i mnogi usevi, tako da je i poljoprivreda na velikom gubitku. 37% čitave opštine pretrpelo je štetu od poplava, a poplavljeno je oko 60% grada. Prema procenama vlasnika poslovnog sistema Mihajlović, ali i predsednika Udruženja građana Paraćinski privrednici, Dejana Mihajlovića, paraćinska privreda pretrpela je štetu od 3 do 5 miliona evra. Vi imate dve, tri vrste štete. Prva je od samog uništenja nekakvih objekata, stvari i svega ostaloga. Druga šteta je u zastoju od posla jer nisu objekti radili. I treća šteta je u jednom neverovatnom padu kupovne moći svih građana, jer će ljudi sada da se odlučuju da kupe samo ono što im je najnužnije. Tako da su posljedice ovoga nemerljive i dalekosežne. Moja gruba procena je da je paraćinska privreda oštećena za iznos između 3 i 5 miliona evra. Imali smo primere da je ovdje u centru grada postradalo niz lokala, ljudi su ostali bez svojih radnji, robe, butika, oštećen je najnoviji hotel koji je 24. aprila počeo da radi, 15. maja je već krenula poplava, oštećen je stari hotel. Imamo primer, u centru grada se nalazila kineska prodavnica u suterenu objekata Kocaka, gde je apsolutno sve uništeno. Ljudima je ušla voda i u ostalim radnjama ovdje u centru grada. Osim toga, velika preduzeća poput pekare Izvor, Bahusa, 0,35 proizvodnje onih kolača, Eurokeramike, ne znam, ostalih su također pogođeni ovom poplavom. Naša firma konkretno je imala problem na 5 benzinskih stanica u Paraćinu, 2 van Paraćina, branili smo Batočinu i Kruševac. Tako da je šteta velika, mi smo u nekom rangu srednje oštećenih preduzeća. Ima ljudi koji su više postradili od nas, ima i nekih koji su manji. Za oporavak ovako oštećene paraćinske privrede biće potrebno od godinu do 3 godine, ocenio je Mihajlović.